Poštovani gledoci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. Narodni univerzitet Trstenik realizuje brojne projekte u okviru kojih obezbeđuje bolji kvalitet usluga koje pruža građanima. Pored programa iz oblasti kulture, ova ustanova realizuje i različite programe obrazovanja. Narodni univerzitet Trstenik poslednje dve godine pisao je preko 20 projekata, a skoro polovina je dospela na realizaciju. Posle projekta Gradovi u fokusu, kada je ova ustanova dobila preko 4 miliona dinara, u ovoj godini usledila je realizacija novih. Pored ostalih projekata, pisan je projekat i Filmskom centru Srbije. Projekat smo dobili, u pitanju je 7 miliona dinara za kupovinu projektora i platna. Javnu nabavku krećemo sledeće nedelje da izrađujemo, tako da računamo da u okviru sledeće godine putem digitalizacije bioskopa ponovo pišemo o Filmskom centru Srbije, gde bi nam dao i ostatak opreme i sredstava, naravno, za potpunu digitalizaciju našeg bioskopa. Narodni univerzitet Trstenik takođe kao važan segment rada izdvaja obrazovanje. Što se tiče obrazovanja, kao osnovne delatnosti Narodnog univerziteta, odrađujemo prekvalifikaciju i dokvalifikaciju zainteresovanih koji nam se jave, ali u fokusu su kursevi jezika, kako engleskog, tako i nemačkog. Za dečicu osnovne škole već je počeo i krenuo engleski jezik, a za dečicu vrtića uvodimo novinu, to je nemački jezik, tako da ćemo imati u vrtićima predavače i engleskog i nemačkog. Predavanja će se vršiti posle radnog vremena samog vrtića, kako to ide uz statut samog vrtića. Kao i prethodnih meseci, ova ustanova pripremila je bogat program iz oblasti kulture. Narodni univerzitet tokom jesenjeg perioda ima raznovrstan program, imaće tu puno pozorišnih predstava, ali za početak u petak 12. oktobra Kolo, nacionalni ansambl, slaveći 70 godina postojanja, gostuje u Trsteniku. Koncert će biti u 20 časova, ponavljam, u petak 12. oktobra i trajeće sat i po vremena. Takođe, 26. oktobra je još jedna pozorišna predstava, u pitanju je predstava Šampioni, takođe počinju 20 časova, pa dođite i gledajte. Za mesec novembar Narodni univerzitet Trstenik za naše sugrađane omogućuje gostovanje pozorišne predstave Ubi me, kuri oko, a za decembar mesec Priča se po gradu. Upravni odbor Fonda za mlade talente opštine Trstenik raspisao je konkurs za dodelu nagrada 25. generaciji učenika i studenata Fonda za školsku 2017-2018. godinu. Prijave kandidata uz potrebnu dokumentaciju podnose se odseku za skupštinske i opšte poslove u kancelariji broj 13 uslužnog centra opštine do 23. oktobra. Pravo na prijavu imaju lica mlađe od 30 godina ukoliko su učenici ili studenti. Međunarodna terenska vežba upravljanja posledicama vanrednih situacija Srbija 2018 održana je u Mladenovcu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je u vanrednim situacijama najvažnija brza reakcija i da možemo jedni drugima da pomognemo. Jens Stoltenberg poručio da je vežba prilika da se pokaže kako NATO i Srbija razvijaju svoje prijateljstvo i partnerstvo. Prema najnovijim preliminarnim nepotpunim rezultatima CIK-a za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, posle obrađenih 84,33% glasačkih mesta, kandidat SNSD-a, DNS-a, SP-a za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik osvojio je 54,06% glasova, odnosno 293.622 glasa.
Milorad Dodik, koji je proglasio pobedu u borbi za srpskog člana u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, rekao je da ukoliko Bosna i Hercegovina hoće da bude suverena zemlja, onda mora da radi bez visokog predstavnika. Stranci u Ustavnom sudu moraju da idu i to će biti jedan od mojih prvih zahteva, poručio je Dodik. Za nekoliko nedelja treba da proradi nacionalni call centar pri Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, a građani će moći u direktnom razgovoru sa operaterima da dobiju sve neophodne informacije o pregledima, operacijama itd. Građani će putem call centra moći da dobiju informaciju u vezi sa lečenjem dece i odraslih u inostranstvu, zatim koji su po redu na listi čekanja za operacije i preglede koji se zakazuju i koja su njihova prava iz zdravstvenog osiguranja. Broj call centra 0700-333-443 biće jedinstven za celu Srbiju i predstavljaće širenje direktne komunikacije sa osiguranicima koji, kako pokazuje praksa, ne znaju dovoljno šta su u oblasti zdravstvene zaštite, računajući preglede, dijagnostiku i terapiju, mogli da dobiju o trošku osiguranja. To je najvidljivije u slučajevima kada se putem javnih apela, donacija i SMS poruka skuplja novac za lečenje dece u inostranstvu, koja bi tamo, mada ne sva, mogla da budu upućena i o trošku RFZO ili budžetskog fonda koji je osnovala vlada Srbije. O trošku RFZO u inostranstvu na lečenje prošle godine upućeno je 614 dece, a u prvih šest meseci ove godine 231. Od osnivanja budžetskog fonda u novembru 2014. godine, zaključno sa 30. junom ove godine, iz sredstava RFZO i samog budžetskog fonda na lečenje u inostranstvo država je uputila 1975 dece i za to je platila oko 23 miliona evra. Iz budžeta Republike Srbije samo u prvoj polovini ove godine izdvojeno je više od 3 miliona evra za lečenje dece i odraslih u inostranstvu i 17 miliona evra za lečenje retkih bolesti. RFZO je u ponedjeljak otvorio infoliniju koja je upravo uvod u nastajanje call centra. Hladna jutra i noći nepovoljno utiču na pacijente koji pate od kardiovaskularnih bolesti, ali i promjene osjećaju i ljudi koji pripadaju zdravoj populaciji. Kao smetnje javljaju se varijacije krvnog pritiska, disbalans hormona, ali i pojava umora i nestabilnosti. Lekari savjetuju obavezno pridržavanje propisane terapije hroničnim pacijentima, a ostalima oblačenje u skladu sa vremenskim prilikama, kao i redovan unos sezonskih namirnica uz dovoljno tečnosti. Tokom leta u Riljcu su vršena arheološka istraživanja. Ovom prilikom pronađeni su eksponati iz 14. veka. Radovi su finansirani sredstvima lokalne samouprave. U Riljcu je godinama unazad kružila priča o postojanju verskog pravoslavnog objekta u crkvištu. To je mesto koje se nalazi na takozvanom Markovom brdu i među meštanima je izazivalo strahopoštovanje. Deo ovih priča potvrđen je tokom leta, kada su počela arheološka iskopavanja i kada su tom prilikom pronađeni prvi eksponati iz kraja 14. veka koji su potvrdili ovu priču. Ovog leta smo imali 25 radnih dana arheoloških istraživanja pod nadzorom Marina Bugara, arheologa iz Kruševačkog muzeja, naravno u saradnji sa našim muzejom, sa gospođom Jelenom i Nadom. I te radove je finansirala naša lokalna samouprava. Na osnovu iskopavanja su rađena na osnovu geofizičkih snimanja koje su radili profesori sa Geofizičkog instituta iz Beograda i mogu da vam kažem da je tu pronađen jedan srednjovekovni grob i još puno toga, puno materijala sa kraja 14. početka 15. veka. Zašto smo mi to radili baš na ovom mestu? Legenda kaže da je tu nekad bio manastir Svetog Romana i da je taj manastir spaljen zajedno sa monasima i ljudima koji su bili u to vreme tu izbegli od Turaka, od strane Turaka. Tako da meni je mnogo drago da smo uspeli da jednu legendu na neki način potvrdimo. Ko zna šta se još krije na mestu gde se mi nalazimo.
pored tog srednjovekovnog groba, zadnjih dana iskopavanja pronašli smo jedan deo zida, kamenog zida, koji ko zna šta krije, tako da svi sa nestrpljenjem očekujemo nastavak istraživanja, naravno ako budemo obezbedili sredstva. A imamo obećanja i od naše lokalne samouprave i od nekih dobrih ljudi koji će da pomognu da se nastave ta istraživanje i da vidimo šta nam to sve crkvište krije. Za deo zida koji je ovom prilikom pronađen smatra se da potiče iz doba Nemanjića, a tu pretpostavku i još mnogo drugih potvrdit će nova istraživanja koja će biti izvršena u nekom budućem periodu. Obaveštavaju se korisnici usluga javno-komunalnog preduzeća Energetika Trstenik da će ovo preduzeće do 14. oktobra u vremenu od 7 do 15 časova vršiti dopunjavanje instalacija daljinskog grejanja. Mole se svi korisnici da eventualna curenja na mreži prijave na dežurne telefone 712397 i posle 15 časova 064-823-7011. U objektima u kojima je bez saglasnosti preduzeća Energetika vršena rekonstrukcija ili popravka instalacije centralnog grejanja, ovo preduzeće neće odgovarati za štetu nastalu usled havarije, poplave pomenutih objekata. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Aleksandrovcu uhapsili su S.J. 1964. godište iz ovog grada, osumnjičenog da je u ponedeljak ujutru oko 6 sati 30 minuta napao dvojicu policajaca, pošto je prethodno polio benzinom i pokušao da zapali četiri službena vozila ispred policijske stanice Aleksandrovac. Sumnja se da je on napao jednog od policajaca koji su intervenisali i ubo ga nožem u uho. Povređenom policajcu je ukazana lekarska pomoć u Kruševačkoj opštoj bolnici. Brzom intervencijom policije osumnjičen je pronađen nedaleko od mesta gde je pokušao da zapali automobile. On je, pružajući otpor prilikom hapšenja drugog policajca, udario motkom u glavu. Njemu je lekarska pomoć ukazana u domu zdravlja u Aleksandrovcu. Policija je S.J. po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Brusu odredila zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Rukometaši prve petoletke savladali su kao domaćini ekipu Metalca iz Kraljeva rezultatom 37:30 na startu novog prvenstva Prve lige Zapad. Rukometaši prve petoletke odlično su startovali na početku novog prvenstva Prve lige Zapad. Lakše nego što krajnji rezultat to pokazuje, Trsteničani su pokazali da su mnogo bolja ekipa od Kraljevčana i da će ove sezone diktirati ulogu najvećeg favorita za osvajanje prvog mesta i plasman u Super B ligu. Od starta utakmice domaći rukometaši zaigrali su čvrsto i nadahnuto u fazi napada, gde su Marko Ćosić, Miloš Dimitrijević i Vladan Mlađić bili sigurni iz čistih pozicija. Gosti koji su došli sa samo 8 igrača u Trstenik pokušali su da pruže dobar otpor i utakmicu održe u neizvesnosti, ali u tome nisu uspeli. Samo je u 39. minutu na semaforu bilo 20:19 i to je bilo sve što su Kraljevčani uradili na ovoj utakmici. Dodali su gas Trsteničani i preko Nikole Cvetkovića, Miloša Dimitrijevića i Vladana Mlađića vrlo brzo stigli do plus 8 i praktično odredili pobednika ove utakmice. Na kraju potpuno zasluženih 37:30 u korist prve petoletke, a trener Trsteničana Milan Đorđević je zadovoljan izdanjem svojih igrača i konačnom rezultatom ove utakmice. Čestitke igračima na dobrom rezultatu. Ekipa Metalca nam je izuzetno težak protivnik zadnjih 5 godina, sa njima imamo najvećih problema, ali smo ovo rešili na jedan lagani način. Mislim da je razlika trebala biti veća, jer to razlika je u klasi i to treba pokazati na terenu, ali zadovoljan sam sa svem razlike, jer u ovom takmičenju i gol razlika igra ulogu. Sezona je tek počela, kakvi su planovi, kakve su ambicije u ovoj takmičarskoj sezoni? Pa, planovi i ambicije kluba su kao i zadnjih 2-3 godine, plasman u Super B ligu, jer mislimo da imamo kvalitet, imamo agilnu upravu, mislim da s radnjom sa opštinom možemo da ostvarimo taj cilj. Prošle godine nam je za malo izmakalo plasiranje u Super B ligu, ali ove godine se nadamo uz pomoć opštine da će rukometaši ostvariti to na terenu i dokazati da nam je mesto i Trsteniku na rukometnoj mapi Rukometnog saveza Srbije, to jest Republike Srbije.
Da li je bilo promjena u igračkom kadru tokom leta što se tiče odlazaka i dolazaka igrača? Pa imali smo povratak tri igrača starijih koji nisu prošle sezone igrali i imamo odlazak Miljkovića u Hajduk Veljko iz Negotina. Mislim, takva je situacija, trenutno klub nije mogao da ga zadrži, ima interesovanje drugih klubova i mi mu želimo sreću tamo u drugom klubu. U redovima prve petoletke po 8 golova postigli su Miloš Dimitrijević, Nikola Cvetković i Vlada Mlađić, 5 Marko Ćosić, Saša Pribaković 3, a Miloš Bradić je postigao 2 gola, dok je golman Vladimir Miletić uknjižio 15 odbrana. Kod ekipe Metalca, Lazar Batričević i Nikola Vukadinović su postigli po 8, a Branko Veljović 7 golova. U drugom kolu narednog vikenda Trstaničani će gostovati u Raškoj kod ekipe Bana i zalaganjem i borbenošću kao u ovoj utakmici. Nema sumnje da će ostvariti važna 2 boda na trnovitom putu ka plasmanu u više rang takmičenja. Na startu novog prvenstva druge lige Zapad, košarkaši prve petoletke poraženi su u Kragujevcu od ekipe Radničkog rezultatom 116:69. Na prvom kvalifikacionom turniru koji je održan u Kragujevcu, karatisti prve petoletke osvojili su 43 medalje, od čega 22 zlatne, 11 srebrnih i 10 bronzanih. Utorak jutro vedro i sveže, u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni i istočni veter. Minimalna temperatura od 6 do 12 stepeni, maksimalna dnevna od 20 do 26 stepeni Celzijusa. U Srbiji do kraja sedmice jutro će biti vedre i sveže, u dolinama i kotlinama sa maglom, a tokom dana sunčano i dalje relativno toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura kretaće se uglavnom od 20 do 25 stepeni Celzijusa. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz program Televizije Trstenik.